Osnovna škola Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi tradicionalno je bila domaćin opštinskog takmičenja Šta znaš o saobraćaju. Na takmičenju je učestvovalo 88 učenika iz svih škola sa teritorije Staropazovačke opštine koji su bili podeljeni u tri starosne grupe. Najmlađa grupa A koja završava takmičenje na opštinskom nivou, a B grupa i C grupa, to je stariji uzrast, oni idu dalje, znači na okružno takmičenje koje će biti u Mitrovici. Zatim sa okružnog se ide na republičko koje se održava godine u Beogradu i na kraju samo B grupa, znači ide sa republičkog, najbolji idu na evropsko prvenstvo koje će se održati u Beču u septembru mesecu. Inače, ova smotra kao i svake godine odvija se pod pokroviteljstvom Automoto Saveza Srbije. Veliku pomoć i podršku nam je dao savet, opštinski savet za bezbedno saobraćaje, koji i ove godine znači uložio znatna sredstva da potpomogne održavanje smotre i naravno automoto društvo, AMK Zastava i Stare Pazove i ne mogu da ne spomenem i saobraćajnu policiju našu pazovačku, koja svake godine se znači odazove pozivu i učestvuju u ovoj smotri kao sudije i prate, znači, isprate celu smotru. U ukupnom plasmanu najuspešnija je bila škola Pinki. Drugo mesto je zauzela osnovna škola Rastko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove, a treće škola Milan Hadžić iz Voljke. Prvo mesto u A grupi osvojila je Sara Korica. Drugo mesto zauzeo je Nikola Savić, a treće Jelena van der Zajden. Sva tri takmičara su učenici Pinki škole. U B grupi plasmana okružno takmičenje ostvarili su Mihajlo Blanuša, Neda Ćetojević i Lara Šicar iz škole Pinki i Marko Kostić iz Novopazovačke škole, dok će se u C grupi takmičiti Lazar Petrović, Tamara Babik i Sara Opačić, učenici škole domaćina, i Luka Novaković, učenik škole Rastko Nemanjić Sveti Sava. Učenici koji su osvojili jedno od prva tri mesta su pored medalje dobili i vredne nagrade, bicikl za prvo i MP4 player za drugo i treće mesto. Generalni pokrovitelj takmičenja Šta znaš o saobraćaju je opština Stara Pazova.